U organizaciji Vijeća građana Bosanske krajine uz podršku regionalnog udruženja Sove krajine u Cazinu će biti održana javna tribina o 9. januaru i inicijativi da se taj dan proglasi danom genocida u BiH. Ovu ideju Sove krajine zagovaraju već nekoliko godina, a aktualizirana je najavom referenduma u Republici Srpskoj. Stoga će tribina biti održana upravo u nedjelju 25. septembra. Otvarajući današnju preskonferenciju organiziranu u funkciji priprema za javnu tribinu koja će u nedjelju 25. septembra biti održana u Cazinu, njen koordinator Senad Bajrić naglasio je kako se radi o odluci nekoliko organizacija civilnog društva sa područja Bosanske krajine i da je cilj aktualizirati zahtjev o donošenju rezolucije, a kojom bi se 9. januar proglasio danom genocida u Bosni i Hercegovini. 9. januar je značajan za Unsko-Sanski kanton i Bosnu i Hercegovinu u cijelini, jer je 9. januar dan kada je osmišljen projekat i program rušenja ustavno-pravnog poretka Republike Bosne i Hercegovine i dan kada je osmišljeno progon nesrpskog stanovništva sa područja Republike Srpske, stvaranje Republike Srpske i pripreme za stvaranje genocida i zločina u Bosni i Hercegovini. Mi smo već više godina, u stvari već 5 godina na području Bihaća sa organizacijama civilnog društva Bosanske krajine održavamo svakog 9. januara proteste na području Bihaća, a za Bosansku krajinu i tražeći od vlasti Unsko-Sanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine da se usvoji rezolucija kada se taj dan treba proglasiti kao danom genocida i danom rušenja ustavno-pravnog poretka Republike Bosne i Hercegovine. Organizator tribine je Vijeće građana Bosanske krajine uz podršku regionalnog udruženja Organizatori otpora krajine Sove krajine, a svoj glas za tribinu dalo i nekoliko ovdašnjih organizacija civilnog društva. Sead Draganović, predsjednik Saveza JOB veterana 91-96 Unsko-Sanskog kantona, danas je govorio o aktivnostima ove asocijacije, a Ibrahim Baja-Prošić ispred Vijeća Bosanske krajine Cazin danas je ukazao na pogubnost ideja i 9. januara i sada referenduma. Dosta akata smo dostavili većini, a poznato je da većina treba da pomogne manjini, međutim, trenutno ne možemo se naći ni na vremenskoj prognozi. Prema tome, na kraju pozvao bi sve predstavnike organizacija civilnog društva, građana iz svih sfera društvenog i političkog života Unsko-Sanskog kantona i Bosanske krajine i Bihać Banja Luka, da dođu i daju svoj doprinos u učešću donošenja zajedničkih odluka i zaključaka u Cazinu 25.9.2016. godine sa početkom u 17 sati, sala Doma kulture Cazin. Sa ovim projektom koji je osmišljen kod srpskih predstavnika je bilo namijenjeno striktno nestanak Bošnjaka sa prostora Bosne i Hercegovine. Stoga mi ne možemo baš olako posmatrati održavanje referenduma koji se priprema. Zahvaljujući borcima, patriotima, organizatorima otpora smo uspjeli se odbraniti, prema tome poručujemo svim onima koji pokušavaju dirati u Bosnu i Hercegovinu da nećemo sjeti skrštenih ruku. I mi ćemo nastojati da se organizujemo i kroz politička sredstva ćemo se maksimalno zalagati i boriti da ova država Bosna i Hercegovina opstane, jer mi druge nemamo. A kako navode organizatori, nakon izlaganja učesnika, nedjeljna tribina u Cazinu trebala bi prerasti u drugi po redu Sabor građana Bosanske krajine i novim zahtjevom za proglašavanjem 9. januara danom genocida u Bosni i Hercegovini.